أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وتم التسليم على سيدنا ونبينا محمد الصادق الوعد الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما يا عليم. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه، وادخلنا برحمتك في عبادك الصالحين. Zahvala pripada uzvišenom Allahu, gospodaru svih svjetova, koji nas je počastio blagodatima neizmjernim. Salavat i selam našem poslaniku, miljeniku Muhammedu sallallahu alaihi wasallam, njegovoj časnoj porodici, ashabima, našim šehidima i svima onima koji slijede istinu do sudnjega dana. Gospodara, molimo da nas počasti da budemo od onih ljudi koji su iskreni, jer Allah je kazao u Kur'anu Kerimu da oni koji budu bili iskreni, ne može im nauditi šeitan. Gospodara, molimo da nas učini da budemo od onih koji su bogobojazni. Jer je Allah rekao u Kur'anu da oni koji bogobojazni budu bili, Allah će im djela njihova primiti. I gospodara, molimo da nas učini da budemo od onih kojima je mudrost darovana. Jer zaista gospodar kaže da onaj kome on dadne mudrost, darovan je blagom neizmjerni. Draga braćo i poštovane sestre, mi nastavljamo da se družimo sa hadisima poslanika sallallahu alaihi wa sallam. Evo na samom početku, prije nego što uđemo u hadis, Emir Efendi me svojim učenjem podsjetio na važnost dobročinstva i djece prema roditeljima, ali Boga mi roditelja prema djeci. Jer kaže ovdje uzvišeni gospodar, kada Lukman reče sinu svome, وَهُوَ يَعِذُهُ, a on mu je vas držao. Babo je vas držao svome sinu. Mi stalno govorimo, naravno, i to je bitno, pogotovo generaciji mlađih insana. Čuvajte svoje roditelje, pazite svoje roditelje. Posebno zato što ima sljedeći ajet kojem uzvišeni kaže, naredili smo insanu, čovjeku, da bude dobar prema svojim roditeljima. I pazite ovo, kaže, حَمَلَتْهُ أُمُّهُ وَهْنًا عَلَى وَهْنٍ. Pa je jedan prevodilac Kur'ana preveo ovo i kaže, majka nosi dijete, majka nosi svoj plod i vehne li vehne. Vehne nala vehnin. I kad god, ako su vam živi roditelji, kad god dođete u priliku da učinite neku neposlušnost prema njima, da podignete svoj glas, da se ne odazovete na njihov poziv, da uradite nešto što bi moglo suzu izazvati u njihovim očima, posebno očima vaše majke ako je živa, sjetite se da vas je nosila 9 mjeseci u svome stomaku i vehnula i vehnula. A majke to najbolje znaju. I zato, mladići, djevojke, čuvajte svoje roditelje, ali isto tako poruka i roditeljima je ulažite se u svoju djecu. Jer onoliko koliko se uložiš u svoju djecu, toliko će se, ako Bog da, vratiti sa pokornošću, poslušnošću, sa lijepim ahlakom, ponašanjem i tako dalje. Jedna lijepa izreka za mlade ljude kaže ovako: dobročinstvo prema roditeljima je priča koju ti pišeš, a koju će tebi ispričati tvoja djeca. Dobročinstvo prema roditeljima je priča koju ti pišeš, a tu priču će tebi ispričati sutra ko bude tvoja djeca. Jer pravilo je hel džeza u lihsani illa lihsan, pravilo Allahu, za dobro djelo ide dobro djelo. Postoji izuzetak, ali pravilo je ako si dobar i čestit, vraćat se ako bude sa onim što je dobro i što je čestito. Ako si nemaran, vraćat se sa nemaram. I zato, mladići, djevojke, koji imate roditelje, čuvajte svoje roditelje. A roditelj koji imate djecu, ulažite se u svoju djecu. Uložite u njih duplo više vremena i duplo manje novca. Duplo više vremena i duplo manje novca. Nekada onih 5 minuta, 10 minuta razgovora, druženja, igranja sa djetetom, vrednije nego da si mu 100 ili 1000 maraka dao da sebi nešto od poklona dunjaličkih kupi. E to su vrijednosti koje mi moramo u svoje društvo da prenesemo. I zato kad o vjeri pričamo, braćo i sestre, zahvatite široko vjeru, dakle. O vjeri govorite i vjeru razumite kao univerzalni, najljepši način života. Kao vrijednosti koje su takve, koje kada bi svaki čovjek prihvatio na svijetu, postao bi sretan. Tako vjeru razumiješ.
U najšire mogućem smislu, vjera je skup vrijednosti, koje ako prihvatiš na dunjalku, bit ćeš sretan. I koje ako čuvaš na dunjalku, Allah će tako voda zato nagrati na budućem svijetu. Problem ljudi koji pričaju o vrijednostima, a nije u ime Allaha, nije kroz vjeru, jeste taj što to ili kratkotrajno, pa izgube elan, izgube volju na dunjalku, ili zato nema i nagradu sutra na sudnjem danu. Jer nije bilo radi Allaha, bilo je radi neke druge dunjalučke koristi, navike i tako dalje. I zato vas zaista molim, vjeru zahvatite široko. Pristupite vjeru iz širine. Ljudima kad objašnjavate vjeru, pojasnite na način da je to najljepši sistem univerzalnih vrijednosti koje ako prihvatiš samo te mogu usrećiti. Kaže uzvišeni Taha ma enzelna alejkel Kur'an li teška. O Muhammede, mi ti ne objavljujemo Kur'an da ti bude teško. Kad vidiš da te vjera tvoja lomi, da ti otežava, da ti srcu tugu donosi, da kvari tvoje odnose sa ljudima, znaj da nisi vjeru shvatio kako treba. Druga stvar je kad se boriš za principe, pa se udaljiš od onih koji lažu, pa se udaljiš od onih koji kradu, pa ne razgovaraš sa onima koji ne razgovaraju o Allahu, već samo o grijesima pričaju. To je druga dimenzija života i vjere. Ja govorim o svakodnevnici. Ako te vjera tvoja ne usreći, ne olakša tvoj život, ne dadne ti odgovor na tvoje dileme, nisi još uvijek shvatio sve na najbolji mogući način. I zato, braćo i sestre, imajte jedan od uleme smo to naučili, pročitao sam i slušao sam mnogo predavanja. Jedan praktičan lijep savjet koji ti pomaže da vjera ti postane lahkoća tvoga bića, ljepota tvoga života. Kad uđete nekad u samoću svoje sobi, kada ste sami u prevoznom sredstvu, nije ni važno ćete li to reći naglas ili u sebi, ali iz dubine svoga srca, iz dubine duše kažete la ilaha illallah. Kad nikog ljudi nema, podsjeti svoje srce na onoga ko ti je srce dao. I reci, nema Boga osim Allaha. Ali kad si sam u samoći, razmišljajući, la ilaha illallah, nema Boga osim Allaha. Zato što, braćo i sestre, ona insan čije srce veliča Allaha Đelešanu, ne može nikada nesretan ostati. Malo prije sam sa mladićima razgovarao ovdje ispred i govorim o tome kako ima insana koji su nemarni prema namazu. Pazite, nije da ne klanjaju, klanjaju. Ali kad klanjaju, recimo, ne izuju obuću, pa klanjaju ispred džamija. Imaju prostora u džamiji. Nije nikakva vanredna situacija, može ući unutra. Može lijepo da uzme abdest, to ne uzme abdest do kraja. Ostavi suho, ne opere sve dijelove tijela. Poigrava se sa propisima. Zašto je to tako? Zato što u njegovom srcu još uvijek nije bogobojaznost došla na visok stepen. Jer kaže uzvišeni gospodar, وَمَنْ يُعَظِّمْ شَعَائِرَ اللَّهِ فَإِنَّهَا مِنْ تَقْوَى الْقُلُوبِ. Kaže uzvišeni, ko veliča Allahove, Allahu vjeru, znamenja Božije vjere, to je znak bogobojaznog srca. Dok ismijavanje sa vjerom, sa propisima, olahko svatanje propisa, to je već znak da insan ima licemjerstva u sebi. Kao što Allah kaže u drugim ajetima, kaže licemjerima, zar da sa Allahom, Resulullahom i njegovim ajetima da se ismijavate. Oni koji se ismijavaju s Božjim propisima imaju problem sa svojim srcem. Ali oni koji svoja srca čiste, oni veličaju Božje znakove, Božju vjeru, Allahu Đelešanuhu vjeru i putokaz. I zato vam zaista iz srca ovo savjetujem, učite u svoju sobu i razmišljajte onako, dakle, la ilaha illallah. Kad nikog nema od ljudi, i onda ćeš vidjeti kako ti gospodar, ako to navika postane, kako ti postaje teško neko djelo s kojim Allah nije zadovoljan. Ne može preko noći. Ali malo pomalo, malo pomalo. Postaje ti teško neko djelo s kojim Allah nije zadovoljan. I vidiš da se ogovara u nekom društvu. Više ne ideš tim ljudima. Ne da ti srce tvoje više. Vidiš da lažu neke tvoje kolege. Možeš ih pozdraviti, poselamiti, poslovno jer moraš. Ali te srce tvoje više njima ne vuče. Jer ti znaš da je laž haram za vjernika. Vidiš da neko ne klanja namaz i da budeš prisan sa njim, ti ga možeš pozivati. Ali da budem prisan s nekim koji je Allahu leđa okrenuo, kako? Kad počneš ti jačati svoj iman iznutra, to je znak bogobojaznosti. وَمَنْ يُعَظِّمْ شَعَائِرَ اللَّهِ فَإِنَّهَا مِنْ تَقْوَى الْقُلُوبِ. Ko veliča Allahova znamenja, znak je bogobojaznog srca. I onda ćeš vidjeti kako te malo pomalo, malo pomalo, tvoje srce vuče na mjesta gdje se radi hajr i dobro. A kako malo pomalo tvoje srce bježi od mjesta
na kojima se gospodar ne spominje, na kojim se radi stvari s kojim uzvišeni nije zadovoljan. To je proces, mladići, djevojke, to je proces. Ali kad si ti u toj borbi, kad si u borbi, pa uradiš grijeh, pa ostaviš grijeh, uradiš grijeh, pa se pokaješ, pa se boriš, ostaviš loše društvo, pa se vratiš. Radiš nešto što je dobro, pa ostaviš to. Radiš neki grijeh, pa se pokaješ, pa mu se vratiš. Ta borba traje. Vidjet ćete u jednom trenutku, samo Allah, dragi, dadni, kao da si se popio na neku visinu i ti se uopšte više ne vraćaš u ponor. Popio si se na određeni stepen. I ništa te više ne vuče da padaš, da ideš nazad, jer te Allah stavio na visoko mjesto. Ali to ne dolazi preko noći. I zato la ilaha illallah nek bude jako usidreno u našim srcima, braćo i sestre. Jer nemamo ništa na dunjalku vrednije od spoznaje Allaha dželšanu. Kaže jedna lijepa izreka. Subhanallah. Kako? Kad Allah nekom dadne znanje, ono što sam rekao na početku, sa malo riječi se kaže, puno, jedan velikan je rekao, ko spozna Allaha, zavoli ga. Ko spozna dunjaluk, ostavi ga. Samo ovo da razmišljaš večeras dovoljno ti. Ko spozna Allaha, zavoli ga. Ko spozna dunjaluk, ostavi ga. A ti znaš kakav je tvoj gospodar. Ko spozna Allaha, Želšanu, znaš da imaš više grijeha za koje ljudi ne znaju nego što znaju, jer te Allah pokrio. Ko spozna Allaha, zavoli ga. Znaš da imaš hiljade dova koje te Allah primio, na koje si ti zaboravio da su bile tvoje dove, ali ti Allah primio kad razmišljaš o blagodatima, Allah ti je primio tvoju dovu. Ko spozna Allaha, zavoli ga. Znaš da si došao na namaz ovdje, a nisi to zaslužio, nego te Allah uputio, možda zbog jednog truna dobrote u tvome srcu. Ko spozna Allaha, zavoli ga. Pa onda znaš da ako uradiš jedno dobro djelo, Allah ti desetorostruku nagradu daje. Uradiš grijeh, Allah popravdi grijeh, jedan piše. Nanijetiš dobro djelo, ne uradiš, Allah ti piše dobro djelo. Nanijetiš grijeh i ne uradiš, Allah ti ne piše grijeh. Ko spozna Allaha, zavoli ga. Problem našeg društva je što nismo Allaha spoznali. Ako spozna dunjaluk, ostavi ga. Kako ga ostavi? Da bude siromah kojem se udjeljuje? Ne. Nego ga ostavi kao krajnji cilj svoga postojanja. Boga mi, neki dan, subhanallah, sam se iznova uvjerio kako je teško biti u društvu takvih ljudi, kako je teško tim ljudima, svojim očima sam vidio, da je nešto bilo 10 maraka, simbolično govorim, da ne govorimo konkretno o slučaju, ali znam tačno, svojim sam očima vidio, 10 maraka je nešto, i znamo da je 10. Ovaj dođe i kaže, ne, kaže, nije 10, nego je 12. Da bi on sebi te neke 2 marke, a svi znamo da je 10 maraka, kad ne 12, on ubjeđuje sada da je 12. A mi znamo, jer smo bili svjedoci, znamo, bili smo dio procesa, znamo čemu se radi. I onda razmišljaš, Allahu dragi, zbog 2 marke, zbog 20, zbog 200, zbog 2 miliona, tebe da izgubim, zar vrijedi, gospodar moj? Zbog čega, gospodaru, vrijedi izgubiti tebe? Ni zbog čega na dunjalku. Ko spozna Allaha, zavoli ga. Ko spozna dunjalku, ostavi ga. Kao krajnji cilj svoga života. Radi, privređuje, ima, bude bogat, imućan, pomaže, ali nije vezan za to. Ostavi to kao cilj svoga života. To je sredstvo do vječnoga cilja. Ja molim Allah da nas pomogne da ove stvari razumijemo, ako Bog da nas počasti da čuvamo svoje roditelje, da roditelji čuvaju svoju djecu i da ako Bog da budemo od onih koji će istinski živjeti la ilaha illallah Muhammedu Rasulullah. Da proučimo dovu i Fatihu imamu Buhariću, hadijsku zbirku čitavri da li ilaha ta'ala al-Fatiha. I dalje se nalazimo u Kitabu l-Ezan, knjiga o Ezanu. Sahih imama Buharije, najvredostojnije knjige nakon Kur'ana pod nebeskim svodom, kao što se većina, odnosno sva ulema složila iz ummeta poslanika sallallahu alaihi ve sellem. Golem je on hizmet uradio ummetu islama, subhanallah. I uvijek kad se spomeni ime imama Buharije, hajde samo da vas zamolim, halalte, prije nego što uđem u hadis, imam braće, stoje na vratima, priđite malo naprijed da svako može da sjedne. Malo oslobodite prostora koliko možete svako da sjedne. Koliko je pomogao, doprinio umetu poslanika sallallahu alejhi ve sellem, to Allah najbolje zna i Allah je taj kod koga je nagrada. Ali evo, imajte jedno pravilo životno.
Ja sam radeći čak i u gimnaziji sa djecom koja nisu toliko, da kažem, praktičari u vjeri. Vidio sam da su mnogi od njih spoznali, i čak je to jedna od zapadnih filozofija, znate, ostavi neki trag iza sebe. Trag iza sebe neki. I to nije to, u suštini to nije loše. Samo taj trag mora da bude radi gospodara. I da je to trag neki s kojim je gospodar zadovoljan. Ako ćeš ti ostaviti trag neki po kojem te se ljudi sjećaju, a u njemu je haram, a nije radi Allaha, imaš problem. Ali da bude trag neki radi gospodara. Imam Buhari ostavi ovako nevjerovatan trag. Allah ga je nadahnuo sa tim, ali ti i ja treba da razmišljamo kakav mali trag neki. Sitnicu neku. Možda ste nekad nekog insana poveli sa sobom, uzeli ga za ruku, poveli ga na džumu, poveli na halku, poveli u mekteb neko dijete. Mali neki sitnicu, možda to djelo je prelomilo nešto u njegovom životu. Možda ste nekad nekome kazali savjet, ja se dan danas sjećam ahbaba kojem sam jedne prilike onako pokušao sam na lijep način da kažem nemoj da zapsuješ. To jedno vjernik muslimane doliko, ja sam na lijep način skrenuo pažnju, nisam ga na samo, gledao sam da ga ne uvrijedi. On se dan danas me zahvaljuje što sam na to skrenuo pažnju, kaže Allaha mi nisam znao. Ne zna, nisam. Govorim, sitni neki trag da probaš da ostaviš. Jer kaže jedna izreka, ako ništa ne dodaš, ti si bio višak. I zato pokušajte tamo gdje radite, tamo gdje živite, gdje djelujete u komšiluku, da pomognete onoj nani koja nosi kesu neku, da pomognete da to ponese, vjerujte da je i to golema stvar. Trag neki se ostavili u srcu te osobe, u srcu onih mladića oko vas, možda djevojaka koji vas gledaju u tom trenutku. Gledaj da ostavljaš lijep trag iza sebe. Kaže uzvišeni inna nahnu nuhil meuta wa nektubu ma qaddamu wa atharahum. Subhan. Kaže Allah, mi ćemo proživjeti umrli i njihova djela koja su radili iznijeti i tragove koje su za sebe ostavili. I zato jedan velikan kazao, nemojte nikome, kad podučavate dijete, nemojte, kaže, nikome davati dijete da ga podučim Fatihi, nego prvo meni dovedete dijete. Ja želim da podučavam, kaže, vašu djecu Fatihi. Jer kaže, on će čitav život da klanja nama sa tom fatihom. A meni će ako Bog da sevap za svaku fatihu da dođe. E to je kad imaš svijest o Allahu Dželšanu. Došli smo do poglavlja koji ima Buharija nije oslovio. I navio je ovdje kratka dva hadisa, prije svega, koji govori o kunu dobi. Kratko samo kaže, da i ne čitam sada jer nisu u fokusu večeras, kratka su dva hadisa, o tome ćemo kasnijim poglavljima govoriti. Ali u jedno prvo vrijeme Islama kunu dova se nije samo učila na vitr namazu, nego i na sabah namazu, na akšam namazu. Jedan određeni period, poslanik alejhi salatu vesselam čak svako jutro na sabah učio kunu dovu kada je bio u borbi protiv neprijatelja. Kasnije je taj propis derogiran. Uglavnom, ova dva hadisa sada su samo spomenuta ovdje, pa ćemo se time baviti ako bude nekim kasnijim poglavljima. Pošto smo prošli put govorili o ruku i ovim riječima sami Allahu limen hamide, volio bi da nastavimo sa 799. hadisom, kako bismo imali povezano ako bude cjelini priču. Hadesena Abdullah ibn Mesleme an Malik an Nuaym an Abdullah المجمر عن علي ابن يحيى ابن خلاد الزرقي عن أبيه عن رفاعة ابن رافع الزرقي قال بريتشو عن عبد الله بن مسلمة سيتشال سنكو كو عبد الله بن مسلمة سبومنيال سمو غودة بيشي بوتا يدن ودين بوسفنيه جستيتيه إنسانا إس پروي جنراتيا مسلمانا مladيج كيو بسري جيبيو i koji je jednoga dana bio sa svojim društvom, nije bio baš onako vjernik, praktičar, znate, živio onako život kao što kažemo životario. Koliko ima mladića, djevojaka koji životari, a vjerujte, u njihovim srcima ima dobra. Ali probajte to dobro otključati. Probajte probuditi to dobro. A isto tako primijetio sam da ima puno ljudi, vjerujte, koji se predstavljaju za vjernike. Predstavljaju se za vjernike. I formalno možda on i obavlja namaz i nosi hidžab i nekako predstavlja se za vjernika. Govorimo o pojavi. A vjerujte, kad uđeš u procese s tim ljudima, u projekte s tim ljudima, u druženje s tim ljudima, imaš osjećaj da iza toga najgori munafik stoji subhan. I hoćete slagati, hoćete zabiti nož u leđa, neće ti kazati istinu uči. Ne radi na polju širenja dobra, nego na polju širenja svog interesa. I to smo vidjeli. Dakle, pasite, ovo su dvije krajnosti. Ljudi koji su neozbiljni prema svom životu, ali ima u njima dobra. I probudi to treba dobro. I s druge strane, ljudi koji se prezentiraju kao vjernici, a u njima Allah najbolje zna zlo klija i klica. Klica zla u njima ima. I onda nekad razmišljaš gdje da radimo s ovim, gdje da ga promijenimo, gdje da bude bolje. Vidiš da samo gori i gori. I zato upamte, ima ljude koje dobročinstvom ne možete pridobiti. Kad pozivate ljude dobročinstvom, koji su to ljudi?
To su ljudi koji kad pozivate u Allaha, to su ljudi koji ne znaju za Allaha. To su ljudi koji su daleko od vjere, od propisa. I možda u njima ima dobra. Ali kad neko zna vjeru, zna propise, zna kako treba da postupa, zna da je lagati haram, da je ukrasti haram, da je potvoriti haram, zna propise vjeri. Ne možeš takvog insana dobročinstvo više osvajati. On zna, ali neće da postupa kako treba. Sa takvim insanom se postupa na način da postoje pravila, postoji sistem, postoji lijepo izbjegavanju koliko je potrebno. Pa ako si mu nadređeni, sa njim se obhodiš prema nekome koji mora da poštuje redoslijed. Ako ste istom stepenu, da imaš distancu. Lijepo izbjegavanje. Kako je Kur'an Kerim prelijep, subhanallah. Sa Hababom jučer pričam. Pazite, Kur'an je rekao izbjegavaj ljude koji te nerviraju, nego lijepo izbjegavaj. Ljude koji te potvaraju, ogovaraju, koji ti pravi problem. Lijepo izbjegavaj. Znači, nećeš ga izbrisati iz prijatelja, nego ćeš ga samo unfollow tamo, znaš. Pa on misli da si mu prijatelja, ti ga uopšte ne vidiš nikad u životu. Dakle, lijepo ga izbjegavaš onako. Napraviš situaciju da ste u konekciji, ali da niste u konekciji, jer ti ne godi tvome imanskom halu. A dakle, koliko ima ljudi koji su onako životari, a u njima ima dobra. Abdullah ibn Mesled je bio takav. Sa svojim ahbabima u Basri stoji i prolazi pored njih Šu'ab ibn Hadžađ, muhaddis veliki u Basri toga vremena. Kad je prošao pored njih, Abdullah se našalio sa svojim prijateljima i uzeo čak onako nož da ga ovako zaplaši, malo kaže, gdje ćeš to ti, šta to ti radiš, kuda ćeš to ti? Kaže, ja idem svojim putem, ko si, šta si, ja sam Šu'ab ibn Hadžađ, ja sam muhaddis, prenosim hadise, poslanika, sallallahu alaihi sallam. Kaže, šta ti je, kaže, to? Kaže, ja prenosim riječ Muhammed, alaihi sallam. Kaže, dej me nešto reci. Znam se, na takvom stepenu neznanja bio, ali bilo u njemu dobra. I prepoznao to Šu'ab ibn Hadžađ. I kaže on u tom trenutku, navodimo hadis koji se prenosi od Abdullah ibn Mes'uda, da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao, od onoga što nam je ranije ostalo, od ranijih vjerovjesnika, jeste, ako se ne stidiš, radi šta hoćeš. I u tom trenutku Abdullah ibn Mes'ud spušta onaj svoj nož, ostavlja svoje društvo, odlazi iz svojoj kući, okupa se, uzme abdest, kaže, majko, ako me budu tražili, neko vrijeme me neće biti. I upita onda, kaže, ko je najučeniji po pitanju hadisa? Kažu, ima Malik, on ti u Medini. I on ode u Medinu, oko godinu dana, malo jače je bio, i učio kod imama Malika, subhanallah. Kažu da je Abdullah ibn Muslim jedan od najvjerodostojnijih, najboljih prenosilaca muvete imama Malika. Kad je završio u Medini, hoće da se vrati u Basru. Da uči od ovoga insana koji mu je, preko kojeg mu Allah srce otvorio. I vraća se tamo, kaže, gdje je Šu'ab ibn Hadžađ? Kažu, preselio je Šu'ab ibn Hadžađ. I jedini hadis kojeg Abdullah ibn Mesleme prenosi od onoga koga je Allah njemu poslao da mu srce otvori je Šu'ab ibn Hadžađ. Jedini hadis je ovaj, ako se ne stidiš, radi šta hoćeš. I to nije priča iz davnina, nego ovako je zapisano u knjigama koje su vjerodostojno prenesene. Jedan hadis mu kazao, srce mu se otvorilo. Zašto? Dvije su dimenzije. Prva, zato što je u ovom insanu bilo dobra. Prepoznajte dobro u ljudima oko vas. Koliko ima kvalitetnih ljudi koji traže istinu, a ko da im ruku pruži. Traže svjetlo, a nema ko da im pokaže gdje je svjetlo da se upali, da se nađe. A šta je druga dimenzija? Ovaj Šu'ab ibn Hadžađ. Zapamte, braćo i sestri, riječi su riječi. Ali ljudi osjete s kakvom su predanošću kazani. Da smo ti i ja možda taj hadis citirali, taj mladice ne bi promijenio. Ali kad je ovakav insan kazao, sa ubjeđenjem u Allaha da je to istina, sa ubjeđenjem u Allaha da Allah mijenja hal ljudi, sa ubjeđenjem da gospodar sve može, onda se srce njegovo preokrenulo. I zato, Abdullah ibn Mesleme nam je zato interesantan. Dakle, pokajnik koji je jedan od najpoznatijih prenosilaca hadisa iz generacija tabina i kasnijih generacija muslimana. Od njega se, dakle, ovaj hadis prenosi, a on prenosi od Malika, koji prenosi od Nuajma, od Abdullaha el-Muđirima, a ovaj prenosi od Alija ibn Jahje ibn Hallada el-Zurekija. On prenosi od svoga oca, dakle, od Rifat ibn Rafija el-Zurekija. To su sve čestiti insani, velikani iz generacija sahaba i tabina. Da je rekao ovako, kunna jeumen nusalli vara'en nebiji sallallahu alaihi sallam. Jednoga dana, kaže, klanjali smo iza poslanika sallallahu alaihi sallam. Navodi se u komentarima da je to bio akşam namaz. Falamma rafa ra'sahu min ar-rak'ati qala sami'a Allahu liman hamide. Pa kada je poslanik sallallahu alejhi ve sellem podigao glavu sa svoga rukua, on je rekao sami'a Allahu liman hamide.
To smo prošli put govorili, to znam. Kad se vraćamo sa rukua, izgovorimo semi Allahu limen hamide, u značenju kojem Allah se odazvao onome koga hvali i slavi. Dakle, kad kaže semi Allahu limen hamide, to znači Allah se odaziva onome komu zahvalu izriče. To smo rekli. Kale rađulun veraevu. Pa je čovjek neki iza Resulullaha sallallahu alaihi sallam. U safu čovjek. Rabbena velekel hamd. Hamden, kethiran, tajiben, mubaraken, fih. Pa je neki čovjek iza poslanika sallallahu alaihi sallam kazao Allahu moj, tebi je hvala. I znate da smo prošli put rekli da je Resulullah sallallahu alaihi sallam nas naučio kad se vratimo sa rukua sami Allahu limen hamide. A onda izgovara i imam i oni koji klanjaju za njim Rabbena velekel hamd. Šta smo rekli, zašto to izgovaram? Pa kazali smo, Allah se odaziva onome koga hvali. I onda mi kažemo, Allahu tebi neka je hvala, Allahu tebe hvalimo. I ideš na ruku gdje učiš dovu. I ti se umiljavaš Allahu, zapravo moliš ga, Allahu, daj da budemo od onih kojima se odazivaš na dovu kada te hvali. To je simbolika rukua i odlaska na seđdu. I ovih riječi koje učimo nakon povratka sa rukua. Ali ovaj ashab koji je bio iza kaže, Rabbena velekel hamd. I dodaje neke riječi. Hamden, kethiran, tajiben. Ne, mnogo neka ti je hvala. Lijepo neka ti je hvala. Mubareken fi, neka ti je blagoslovljena hvala. Felema in sarefe kale menil mutekelim. Dakle, ovaj ashab dodaje neke riječi koje Resulullah sallallahu alaihi sallam nije podučio ashabe. I ovo je ono kad iz srca izađe, znate ono. Kad iz srca izađe, spomnio sam možda, čuo sam naše stare dede i nane naše kad kažu dragi Allahu medeni subhan. Čuo sam, dakle, kad nana čestita sa šehadetom preselila, kaže Allahu moj medeni subhan. Znate, kad bi neko rekao sa strane, vidi ovo šta je, širk, kufr, a u biti je to suština tevhida, jer ona je Allaha doživjela i percipira gospodara i vjeri u gospodara kao nekoga ko samo med i slatku ljepotu daje. Kad razmisliš, iz srca kad izađe. I ovaj ashab onako iz srca rekao, hvala, neka ti je velika, blagoslovljena, čista, hvala. Završio namaz i kaže Resulullah, ko je to rekao, smanj? Pasite ovdje poslanika, sallallahu alaihi sallam. Zanima ga, ko je to rekao? Ne može biti lider, šef, direktor, otac, majka, prijedsjednik, bilo ko. Neko koga ne zanima hal ljudi ispod njega. Ako sam ja imam, pa me ne zanima tvoj hal, ne mogu ti imam biti. Ako me tvoj problem ne boli ko moj problem, ne mogu ti biti imam. Ne mogu ti biti predsjednik, lider, direktor, ni bilo šta, ni ti nekom drugom. Resulullah uči nas, Resulullah, empatiji, to osjećaj. Kaže, ko je to rekao? Nije samo stavio prst u uho da ga ne interesuje, nego ko je to rekao? Zato primijetite posebno lijepe stvari, primijetite kod drugih ljudi, primijetite. A mašna, što ti lijepo danas, što ti lijepo marama stoji. Kako ti lijepo pristaje, brate, vidim kako si počeo da klanjaš skroz nakon, lijep si mi u licu. Vjerujte, nedavno sam Isana jednog sreo, bori se sa sobom, ostavio duha nakon godina i godina. Ma nema, to je borba, to se lomi, to je ono ko sekeratul meut, znate, ono smrtne muke, nije lako, Boga. Ali kaže mi na njemu, reko su baš ti mi onako, brate, nekako si mi se produhovio sav, onako, nurli si mi kako si ostavio to. Drugačiji si mi skroz, mislim, insanisti u suštini, ali ti mu daješ onako malo podstreka i vjerujte mi, zahvalim se, poslije mi dvije, tri poruke poslu, jer on radi se o tome, ne prati halku, neće se pronaći. Ali nurli, čestit nurli insan, samo vam govorim da primijete kod ljudi dobre stvari, a nemojte primjećivati negativno, osim ako niste odgovorni. Dakle, mi primijetimo kod ljudi mahane, a nismo odgovorni za to. A ne primijetimo ljudske vrline, a sad ti možemo popraviti nekom dan. Kad si odgovoran, kad rukovodiš projektu, kad radiš s ljudima, odgajaš dijete, primjećuješ mahane. I pričaš o mahanama. Ali pravilo, primijeti dobro, skloni ono što nije dobro. Beširan u nedira. Onaj koji donosi radosne vijesti i onaj koji opominje. Prvo dolazi pozitivno, pa onda negativno. Prvo radost, pa onda opomena. To je stil Rasulullah sallallahu alejhi ve sellem. Kaže, ko je ovo rekao? I onda se javlja, kale, ene, ja sam rekao. Sad ima više rivajeta, u jednom od rivajeta se kaže da bi ovaj ashab nije bojao se da će ga Resulullah sallallahu alejhi ve sellem naružiti. Pa nije odmah rekao, pa su neki uperili prstom u njih. Pa u nekoj se predaj spominje, jesi li ti rekao? Ali se ovdje spominje, kale, ene, kod Buhari je ipak rekao, ja sam rekao. Dakle, kad uradite nešto, stante iza toga, bez obzira kakve bile posljedice.
jeste, ja sam to rekao šefe, ako sam pogriješio, moje je to. Ali neću svaliti na njega ili na nju. Ja iza toga stojim. I ako išta mrzi, i ako išta vjernik treba da mrzi, jeste kad vidiš intrige ljudi koji su spremni da bi sačuvali svoje ja da upropaste ono mi. Znači, ljudi će uništiti mi, uništit će džema, uništit će firmu da bi njihovo ja ostalo. A Allah te stvorio da spoznaš kul huvallahu ehad, da on je jedan, nisi bitan ti, to jest tvoje ja, nego mi i na kraju krajeva on, Allah dželešani. Zato kad učite Fatihu, ijake nabudu ve ijake nestaein, tebe obožavamo i tebe pomoć tražimo. Kad sam klanjaš, ti u množini učiš. Jer si bez džemata ništa, jer si bez prijatelja ništa, jer si bez zajednice ništa. Ako samo sebe gledaš, samo svoj interes, nek je tebi dobro. Nije bitno kako je komši, kako je radno u kolegi, kako je rođaku. Ti imaš problem, akajdski problem u svome srcu imaš. To je nije stvar fikha, to je problem akajda, vjerovanje u tvome srcu. Kaže ovaj insan, ja sam. Allahu poslaniče, ja sam. On ne zna u tom trenutku će li ga ružiti, jer je poluglasno na namazu rekao zikr dodatni uveo koji Resulullah nije govorio. I kaže poslanik sallallahu alaihi sallam, kale ra'eitu bid'atan wa thalathina malakan yabtadirunaha ayyuhum yaktubuha awwal. Pa kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, vidio sam 30 i nešto. Ova riječ bid'atan u arapskom ima značenje broja od 3 do 9, da znate. Jer u arapskom imate jedninu, dvojinu i množinu. Bid'un znači od 3 do 9 nešto. Gdje se spominje u Kur'anu, subhanallah, ima na više mjesta kad se spominje tamo pobjeda onih Bizantinaca, pa kaže gulibet rum fi edne lard, fi bid'i sinin. Za nekoliko godina će pobjediti. Zaista se za 7 godina ispunilo. Ali još jedan interesantni primjer. Gdje se spominje ova riječ bid'un u smislu od 3 do 9? Za Jusuf a.s. Kaže Jusuf a.s. onome što izlazi iz zatvora. Pasite, poslanik, najljepši poslanik, Allahu najdraža i najbliža stvorenja, poslanik, Allah ga odgaja. Kako da tebi mene, gospodar, ne odgaja? Kako da ti i ja ne pogriješim? Kaže Jusuf, alejselam, uzkurni inde rabbike. Izlaziš iz zatvora, ja ostajem ovdje. De me spomeni kod svoga vladara, kod kralja, kod predsjednika, kod ministra. De me, kaže, spomeni. Fe ensahu šeitanu zikra rabbihi. Šeitan je učinio da zaboravi svoga gospodara. Fe lebite fi siđni bid'a sinin. Pa je ostao u zatvoru još nekoliko godina, od 3 do 9 godina. Samo što je rekao, spomeni me svome gazdi. Ti kad ideš doktor, nije problem da kažeš doktore pomozi. Ali se ne smiješ osloniti na pomoć doktora nego Allaha dželešanu. Ti kad ideš kod doktora, ti kroz to gledaš da ti Allah pomaži. Kad studiraš, ti studiraš da bi imao vještinu. Ali se ne smiješ osloniti na tu vještinu nego na Allaha koji ti dao snagu da učiš da studiraš. Kad tražiš posao, prijavljuješ se na konkurse, pitaš i kažeš, priporuči me, kaži, uradi što možeš, kako god. Ali se ni u jednom trenutku ne oslanjaš na to što si uradio, nego na Allaha koji ti je dao snagu da to uradiš. To je suština. Ne oslanjaj se na uzroke, nego na onoga ko uzrocima upravlja. Jusuf a.s. se ovdje oslonio na uzrok, pa ga Allah odgojio i tebe i mene koji čitamo Kur'an, ostani još malo u zatvoru. Dok naučiš da se potpuno ne predaje svome gospodaru. I zato nekad nešto što čekaš u svome životu, jel posao, jel udaje, jel ženba, jel da kupiš auto, da kupiš stan, da riješiš neki problem, da nešto u životu uspiješ, možda još uvijek čekaš, zato što previše se nadaš stvorenjima, a zanemario si stvoritelja koji ti to jedini može dati. Poslati i ubrzati. Kaže Rasulullah sallallahu alejhi ve sellem, vidio sam, kaže, kako se 30 i nešto meleka natječu koji će prvi da zapiše to što si ti kazao, taj zikr, subhanallah. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem, vidio 30 i nešto meleka, natječu se da zapišu to. I zato, braćo i sestre, ovaj hadis nosi toliko poruka, kojima možemo evo do sabaha razgovarati. Ja bih vas zamolio dvije suštinske poruke. Prva poruka je vezana za ovaj pravni aspekt iz ovoga hadisa. Ovaj insan, ashab koji je klanjao iza poslanika sallallahu alejhi ve sellem, radi nešto što poslanik alejhi salatu vesselam nije rekao da se radi. A dio ibadeta usred namaza. I Rasulullah ga nije nagrdio, nego ga je pohvalio. Ibn Hajar, najveći komentator, najpoznatiji komentator Buharine zbirke, kaže da ovaj hadis je dokaz da insan može u namazu unijeti neki zikr koji se ne navodi u sunnetu,
ali koji je u skladu sa sunnetom, sa šerijatom. I ovaj hadis vam je najbolji primjer zapravo razumijevanja pitanja novotarije. Kad uradiš neko djelo koje je ibadet, koje je Resulullah nije rekao, naredio, preporučio da se radi, ali u skladu sa šerijatom, u okviru je šerijata, to ako bude djelo je dobro djelo. Kao onaj drugi ashab koji učio kul huvallahu na svakom rekatu, isto vjerodostojna predaja. Pa se požali Allahu poslaniku, vidi ovaj na svakom rekatu, prouči Fatihu suru, pa onda kul huvallahu na kraju. Pita on poslanika sallallahu alejhi ve sellem, Allahu poslanice, ja radim tako. Pa pita ga Rasulullah, zašto to radiš? Kaže, zato što volim tu suru. Onda mu poslanik alejhi salatu ve selam kaže, zavolio te milostivi zato što ti voliš suru Ihlas. Nije Rasulullah to naredio, nije radio čak, ali je djelo u okviru šerijata. I kad govorimo, na primjer, poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže, što postiš ponedjeljak? Kaže, postim ponedjeljak zato što je to zalike lijevmu ellezi vulittu fi, to je dan u kojem sam rođen. Dakle, Rasulullah sallallahu alejhi ve sellem dan svog rođenja sedmično obilježavao ibadetom posta. Pa kad ti tu osnovu koja ima tu, samo preneseš, neko drugo djelo uradiš. Radujem se zato što nam Allah dao Resulullah. Pa ću s ovim dobrim djelom, sa salavatom, zikrullahom, sa predavanjem, na ovaj, na onaj način. Dakle, bit je toga da osnova postoji. I zato, braću i sestre, nikad ne možeš hadis na prvu samo čitati, nego moraš razumijevati hadis i Kur'an i Kerim, naravno, prije svega toga. Ovo je jedna dimenzija, o tome ćemo više govoriti. A druga dimenzija, sad ti moću, ako Bog da završim večerašnje predavanje. Ova dubina iz srca koja je izašla, iz srca ovog ashaba koji se ovdje spominje, subhanu, dubina emocije koju on ima, vjerujte, mladići, devojke, namaz ima odgojnu ulogu. Namaz ima odgojnu ulogu. Kad efleha al-mu'minun. Allah kaže, uspjeće mu'mini, vjernici. Mu'mini je veća kategorija od muslimana. Ellezina hum fi salatihim hašiun. Koji su na namazu skrušeni bili. Ako te namaz ne mijenja, imaš zaista neki problem. Znam ljude koji na file klanjaju, braću i sestre, ali se žali na Allaha dželešanu. Hamden kefire. Naučite ovaj zikr. Kad ustarijete sa rukua, Rabbena velekel hamd. Pa produžite još 2 sekunde. Hamden, kefiran, tajiban, mubaraken fih. I iz srca to govori. Allahu tebi neka je mnoga hvala. Allahu tebi neka je čista hvala. Znaj da Allah samo čisto djelo prima. Allah je čist. Djelo koje nije čisto radi njega. I meta koje nije čisto od harama. Društvo koje nije čisto od onoga što ima Allah nije zadovoljan. Ne prima ti Allah tu. Pa ako griješiš, bori se. Reci, Allahu, očisti mene, očisti moje društvo, očisti moje srce, očisti moj nijet, gospodar. Stalno budi u procesu čišćenja. Mubareken fih. Ova dova je zaista lijepa. Braćo i sestre, šetan ti često ubaci. Ubaci ti onako. Pogotovo na namazu kad se nalaziš. Probaj da namaz bude tvoj mejdan na kojem ćeš da poraziš prokletnika koji želi da budeš daleko od Allaha. On ti ubaci pa kaže, pa dobro, mogu ti da imaš veću platu, ipak ti treba, budi nezadovoljan, dakle, znaš da ti je to mala plata. Pa dobro, kaže, to tvoj auto, to nije neka klasa, treba ti bolje auto. Pa dobro, kaže, ti ovdje nemaš nikakve prijatelje, svi ste iznevjerili. I onda ti ubacuje da budeš pesimističan, da budeš negativan, da živi život, a ko da od tebe ništa nema, ko da nisi živ. A onda dođeš na namaz. I ovo mi je glavna poruka, s tim ću ako bude zaokružiti. Pa nek bude to razmišljanje večeras i sutra, ako bude u danu, kad namaz bude to obavljan, kad se vratiš sa rukua i kažeš, sami Allahu limen hamide, Rabbena velekel hamd, Allahu tebi neka je hvala, mnoga hvala, čista hvala, blagoslovljena hvala, sjeti se ipak toga, da koliko god da ti šetan ubacuje da ti nešto fali, da ti nešto nedostaje, da nešto može bolje da bude, a sigurno je da možeš dunjalučki nešto uspjeti, osjeti stid prema Allahu zbog svega što ti je dao. E to je ovaj ashab osjetio na namazu. I to namaz ima za cilj. Osjeti stid na namazu. Bez obzira što ti može biti bolja plata i bolja stipendija, i što nemaš auto, što nemaš stan, što si sam, što si samo, što te ljudi ostavi, što imaš problema, što si bolestan. Bez obzira na sve to. Hamden kefiran tajibe mubareken fi Allah, mene je stid tvoje dobroti i blagodat koji si mi dao da bilo šta kažem osim zahvali tebi. Kad su pitali jednoga insana šta je najveća blagodat, kaže, najveća blagodat je to što je Allah onakav kakvim je sebe opisao naš gospodar. To je naša najveća blagodat, braćo i sestre. Što je Allah onakav kakvim je sebe opisao naš gospodar. Ja molim Allah Đelešanu da nas pomogne da ove stvari razumijemo, da budemo od onih robova njegovih koji su iskreni, istinski njemu na seđdi i da nas on počasti da imamo zahvalna srca.
s kojima će on biti zadovoljan ako Bog da na sudnjem danu. Amin. Euzu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulina Muhammedin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Gospodar naš, počasti nas, nemoj nas poniziti, oprosti nam grijeha, nemoj nas kazniti. Gospodar naš, počasti nas džennetom i svakim djelom koje džennetu približava. Allah, zaštiti nas od džehennema i svakog djela koje džehennemu približava. Najvećim timenom tvojim molimo, neka la ilaha illallah stani u srcima našim. Allah, molimo te, gospodar, daj da sa dunjalka odemo svjedočeći da nema Boga osim tebe. Gospodar, počast nas da nam dunjaluk ne bude najveća briga. Neka nam najveća briga bude to da osjeti zadulja sa nama. Allah, daj nam dunjalku rukama, nemo da bude u srcima našim. Gospodar, molimo te, najvećim imenom tvojim da budemo od onih koji čuvaju svoje namaze. Allah, neka nas naši namazi odgajaju. Gospodar, počast nas da imamo čista iskrena srca. Allah, počast nas da budemo istinski tebi zahvalni robovi tvoji. Gospodar, počast nas da kad imamo neki problem da se tebi u problemu vraćamo, kad naiđemo na blagodat da se tebi na blagodati zahvaljujemo. Gospodar, počast nas da smo dio rješenja, ne dio problema. Allahu, pomozi umet islama, pomozi obskrbi umet Muhameda sallallahu alejhi ve sellem, ojačaj umet Muhameda sallallahu alejhi ve sellem. Gospodar, daj da budemo mi ti koji popravljaju, a ne oni koji ruše stanje u našem društvu, našoj zajednici. Allahu, daj da budemo oni koji svojim djelom i svojim riječima pozivaju islamu istini. Gospodar, onaj ko je bolestan, ti mu zdravlje podari, onaj ko je tužan, ti mu tugu razgali, onaj ko nešto očekuje, ti mu očekivanje njegovo olakšaj i ubrzaj. Onaj ko ima neki ispit, Allah, ti mu pomozi ispit svoj da položi. Onaj ko ima neki dug, Allah, pomozi mu dug svoj da vrati. Onaj ko žudi da nađe hajr bračnog druga, gospodar, ti ga uputi ono što je za njega najbolje. Allah, počast nas da budemo od onih koji će se tebi vratiti na najljepši način. Neka u srcima našim bude ime tvoje veće i prije svega drugoga. Gospodar, neka u srcima našim bude ljubav prema tebi, prema djelima koje ti voliš i prema ljudima koje, gospodar, ti voliš. Allah, ako mi zaboravimo tebe, nemoj ti zaboraviti nas i budi nam milostiv na dan kada ni imetak, ni sinovi neće koristiti. Subhane rabbike rabbil izzati amma yasifun, wassalamu alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin, al-Fatiha.